dan, poštovani gledaoci, ja sam Srđan Krstić, u prvom dnevniku donosimo. Sakibu Mahmuljinu 10 godina zatvora jer nije spriječio zločine nad Srbima u Vozući i Zavidovićima. Evropska unija će osigurati vakcine za zemlje Zapadnog Balkana. Članovi predsjedništva s ambasadorima država članova Evropske unije o evropskom putu BiH. Preminula legendarna glumica Mira Furlan. Sud Bosne i Hercegovine osudio je nekadašnjeg komandanta 3. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine Sakiba Mahmuljina na 10 godina zatvora, jer nije spriječio ubistva ratnih zarobljenika srpske nacionalnosti na području Vozuće i Zavidovića. Izricanje prvostepene presude pratio je Teo Zorić. Sakib Mahmuljin, bivši komandant 3. korpusa Armije Bosne i Hercegovine, osuđen je na 10 godina zatvora jer nije spriječio ubojstva i nečovječna postupanja pripadnika odreda El Mujahedini na području Vozuće i na području Zavidovića. Sud Bosne i Hercegovine je donio prvostepenu presudu 5 godina od početka sudskog procesa i više od 25 godina poslije zločina počinjenih nad civilima srpske nacionalnosti i zarobljenim pripadnicima Vojske Republike Srpske na području Zavidovića i na području Vozuće. Advokat Nermin Mulalić je, iznoseći svoje završne riječi 9. prosinca 2020. godine, istakao da dokazi potvrđuju kako Sakib Mahmuljin nije imao efikasnu kontrolu nad odredom El Mujahedini i izvršiocima zločina, naglasivši da tužiteljstvo Bosne i Hercegovine nije dokazalo ni tko su izvršioci. Fahrudin Ibrišimović nakon današnje presude kaže kako će se ići na apelacije. Pa za nas je svaka kazna loša, znate. Mi smo očekivali oslobađajuću presudu prema dokazima koje je prezentiralo tužilaštvo i odbrana. Ali šta je tu je? Sad ćemo reći šta će reći apelacioni sud pa ćemo vidjeti. Nije ni prvi ni zadnji put da se apelacijama nešto rješava, znate. Jedan od argumenata obrane bio je taj da su u unutrašnjoj hijerarhiji nadležni u odredu, za razliku od armije, bili šejh i šura kao najviše tijelo i da su pripadnici skrivali svoj identitet i komunicirali sa centrima u inozemstvu. Suđenje Mahmuljinu počelo je u 3. mjesecu 2016. godine. Prema optužnici, pripadnici odreda su period od srpnja do rujna 1995. godine ubili najmanje 55 zarobljenih pripadnika Vojske Republike Srpske. Teo, hvala. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine razgovarat će sa ambasadorima država članova Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Na sastanku bi trebalo biti riječi o 14 ključnih prioriteta koje Bosna i Hercegovina treba ispuniti da bi dobila status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Ima li pomaka na evropskom putu u Bosni i Hercegovini, čućemo u javljanju Tijene Kecman. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine bi evo za neki sat vremena trebalo da izvijeste ambasadore zemalja članica Evropske unije o ispunjavanju 14 ključnih prioriteta iz mišljenja Evropske komisije za članstvo u Uniji. Sasvim sigurno akcenat će biti na posljednjem ispunjenom prioritetu među ovih 14, a to je provođenje izbora u Mostaru nakon punih 12 godina, što se dogodilo zahvaljujući izmjenama izbornog zakona. Kada je u pitanju dalje ispunjavanje prioriteta, treba pomenuti da je u Bosni Hercegovine ukinuta smrtna kazna koja je formalno postojala u Ustavu Republike Srpske. Dalje je formiran 2015. godine i parlamentarni odbor za stabilizaciju i pridruživanje, a 5 godina kasnije je tek usvojen i poslovnik o radu, tako da možemo reći da je i ovaj prioritet ispunjen. Usvojen je također i strateški okvir za reformu javne uprave. To je sve ono što je Evropska unija tražila od Bosne i Hercegovine i što možemo u ovom trenutku reći da je sa sigurnošću ispunjeno. Što se tiče ostalih prioriteta, oni su ili samo načeti, a neki čak i nisu. Među prioritetima nalazi se i ukidanje kancelarije visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, kao i odlazak stranih sudija iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Što se tiče predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika, ovdje se prema njegovom mišljenju vide dvostruki aršini Evropske unije. Slušamo i njegovu izjavu koju je dao uoči sastanka. Glavna pitanja biće vezana za tih 14 stavki prioriteta u kome su oni opet napravili prioritete za neke, a neke su odložili. Pa kada tamo imate stavku da se ukine OHR, Evropska unija u tim preporukama kaže, i da prestane da radi i da sude strane, sudije suda odu,
Ustavnog suda, to ima isto tako u preporukama, oni kažu to ćemo na kraju, a kraj može biti za 20 godina. A onda nama kažu ovo je prioritet. Čekajte, stanite, šta je prioritet? Ili je 14 mišljenja ili nije 14 mišljenja? Ono što je posebno zanimljivo jeste da su reforme i u fokusu kreditnog aranžmana koji je Bosna i Hercegovina dobila od Evropske unije u iznosu od 250 miliona evra, prije svega misli se na dobijanje druge tranše. Tu se pominje kao, zapravo kao uslovi, pominju se i izmjene zakona o sprečavanju sukoba interesa, zakona usvajanja amandmana na zakon o visokom sudskom i tužiločkom savjetu, kao i izmjene zakona o javnim nabavkama. Kada su u pitanju prioritet, također jedan od njih jeste i formiranje Vrhovnog suda na nivou države, ali i implementiranje presude Evropskog suda za ljudska prava u slučaju Sejdić-Finci, odnosno jednako poštovanje prava svih naroda, a ne samo konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini. Mi svakako ostajemo ovdje, a o ishodu ovog sastanka izvještavamo u narednim informativnim emisijama. Studio. Za Dnevnik se javila Tijana Kecman. Član Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine Vanja Bjelica Prutina u razgovoru za BHRT poručila je da radi pod političkim pritiskom, što je posebno uzelo maha pri donošenju odluke i glasanju za poništavanje izbora u Srebrenici i Doboju. Kompletan razgovor pogledajte u emisiji BHT1 Uživo od 16 časova. Kao prvo, mislim da je Centralna izborna komisija pod pritiskom ne u posljednje 3 mjeseca, nego od trenutka imenovanja novog saziva. Dakle, taj pritisak traje, počev od sredine marta, i ja lično, evo, na svom primjeru nisam osjetila da je i u jednom trenutku bio, da kažem, manje izražen. On, osim što je bio izražen putem medija, on je bio, da kažem, i kroz različite opstrukcije ili pokušaj opstrukcije rada Centralne izborne komisije materializovan. Evo, ja ću vas zamoliti da prokomentirate juče i predsjedavajući predsjedništva Milorad Dodik i lider SNSD-a zapravo rekao za vas, evo ja ću citirati navode koji su izašli u medijima: gospođa koja se predstavlja kao da je predstavnica srpskog naroda, a bila ili je još udata za muslimana Bošnjaka u Sarajevu, neko će reći kakve to ima veze, ma nemojte, kazao je Dodik. E sad, zamolila bih vas da malo to prokomentirate. To je otvorena poruka vama, a zadire u vašu neku privatnost, vaš privatni život. Pa, gospodin koji je pokušao na taj način da govori o meni, mislim da je rekao sve o sebi. I to je jedini komentar koji ću ja dati. A nakon nereda koji su se prije 2 noći dogodili u migrantskom kampu Blažuj, predsjednik Komisije za bezbjednost i poslanik u Skupštini kantona Sarajevo Zvonko Marić zatražio je sazivanje hitne sjednice Skupštine kantona Sarajevo. Predsjedavajući Skupštine Elvedin Okerić i Maric su dali potpunu saglasnost za održavanje sjednice. Vlada kantona Sarajevo najavila je tematsku sjednicu o migrantskoj krizi 28. januara. U Hercegovačko-neretvanskom kantonu na snazi je i dalje generalni štrajk članova sindikata zdravstvenih radnika. Čim njihovi zahtjevi budu ispunjeni, prekinuće štrajk i nastaviti sa radom. Javnosti su se obratili predstavnici Ministarstva zdravlja HNK. Detalje ima Ivana Vidmar. Ono što smo danas čuli na konferenciji za novinare koju je držao pomoćnik ministra zdravstva u vladi Hercegovačko-neretvanske županije, možemo slobodno reći da je zdravom razumu teško shvatljivo, a ujedno i ponižavajuće. Naime, pomoćnik ministra zdravstva u vladi naše županije kazao je da za cjelokupnu ovu situaciju u stvari krivi su mediji, zato što su, kako on tvrdi, cijelo ovo vrijeme lažno izvještavali o svim događanjima. Isto tako, kriv je i Ured za odnose s javnošću u vladi Hercegovačko-neretvanske županije. Ujedno je optužio sindikat kako njihov pregovarački tim nije reprezentativan, zato što su proteklih mjeseci oni nastojali ustanoviti koji od 2 sindikata je reprezentativan, jedan jeste, drugi nije, a u tom pregovaračkom timu su članovi i jednog i drugog sindikata, te on zaključuje da samim tim pregovarački tim nije reprezentativan, a u isto to vrijeme taj isti pomoćnik ministra uopće nije član pregovaračkog tima u ime vlade Hercegovačko-neretvanske županije. Također je za ovaj štrajk kazao da je to vrsta pritiska, ali ujedno i nekulturan akt. Kaže da pregovorima
kojima nema alternative, a jedan od razloga zašto do sada ništa konkretno nije postignuto i dogovoreno jeste i nedostatak novca. Evo izjave pomoćnika ministra. Zakon je živa materija, on stalno radi. Ovaj zakon to nije predvidio. Predvidio sastave pregovaračkog tima. Znači, sastav pregovaračkog tima koji je fondio sindikat ne odražava reprezentativnost tog sindikata, jer se radi o sastavu dva odvjetnika, jednog člana reprezentativnog sindikata i dva člana predsjednika i potpredsjednika nereprezentativnog sindikata. Da napomenem, članovi pregovaračkog tima, nije nikad taj popis dostavljen kako nam tvrde iz sindikata, a sindikat u stvari je kazao da je ovo skandal širih razmjera, dakle to su poručili i ujedno tvrde da u stvari do pregovora cijelo ovo vrijeme nije došlo zato što nikada ni u jednom trenutku nisu dobili ni jedan poziv od strane vlade Hercegovačko-neretvanske županije da se počne sa pregovorima. Jedini onako konkretni korak bio je onaj prošlotjedni potpis sporazuma o početku pregovora. No kako sada stvari stoje, ništa od toga se neće dogoditi. Također su iz sindikata najavili kako će ponovno podignuti optužbe protiv premijera Hercega i ministra Opsenice. Evo izjava i od strane sindikata. Niko ne prekida sud, je znači u ovom trenutku ovaj sud nije prekinuo štrajk, nije ovaj sud naletio na ovaj njihove priče, a bez dokaza, znači što podnesu sudu, ja vjerujem i dalje i u ovom postupku da će sudija općinskog suda u Mostaru, nakon što pregleda sve naše dokaze, kad ih dostavi u MUP ponedjeljak i donijeti pravednu zakonitu i poštenu odluku. Gospodin nije ni sio s nama da vidi šta mi tražimo, a on zna na pamet. Također nereprezentativni sindikat, znači imamo mi reprezentativni sindikat, ja sam član pregovaračkog tima reprezentativni sindikata Sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Ono što je u ovom trenutku jasno jeste da se generalni štrajk nastavlja i ono što su najavili iz sindikata jeste da će već u ponedjeljak razapeti šatore ispred zgrade vlade Hercegovačko-neretvanske županije i neće odustati od svojih zahtjeva. Dakle, ova agonija, može se čak reći tragikomedija, nastavlja se i kraja joj se za sad ne nazire. Za uključenje iz Mostara toliko. Ivana, hvala. Entiteti Brčko distrikt danas bi trebali dostaviti Ministarstvu civilnih poslova Bosne i Hercegovine pregled potreba za vakcinom protiv koronavirusa, a nakon što je juče odlučeno da Bosna i Hercegovina kreće u direktnu nabavku vakcina. Detaljnije će iz Banja Luke Zorica Vojmilović. Tako je, kada je u pitanju direktna nabavka vakcina, kako je juče odlučeno, Institut za javno zdravstvo Republike Srpske, koji je u Republici Srpskoj nadležan za kompletan proces i nabavke i vakcinacije, dostavio je danas resornom ministarstvu zdravlja u Republici Srpskoj spisak, odnosno stvarne i dodatne potrebe za ovom vakcinom, odnosno za ruskom i kineskom. Iskazali su potrebe od oko 80.000 za kinesku i 50.000 za rusku vakcinu Sputnik 5, koje će se nabavljati direktno nabavkom preko Ministarstva civilnih poslova, pa se pretpostavlja da će danas resorno Ministarstvo zdravlja dostaviti te spiskove Ministarstvu civilnih poslova BiH. Ono što se još može reći da je Institut za javno zdravstvo u toku iduće sedmice završava postupak javne nabavke za 400.000 doza ruske vakcine, koliko će biti potrebno za vakcinaciju 200.000 ljudi u Republici Srpskoj. Kada je u pitanju Pfizer vakcina, ona će se, kako je već rečeno, odnosno kako su najavili, stići preko COVAX programa krajem ovog mjeseca ili u idućem mjesecu. Kada je u pitanju Institut za javno zdravstvo, plan vakcinacije već postoji. On je juče, informacija o planu vakcinacije juče usvojena na sjednici vlade Republike Srpske, koja i plan vakcinacije podrazumijeva da će prvo biti vakcinisane prioritetne grupe građana, odnosno zdravstveni radnici, pa onda ostali, dok će se građani za vakcinaciju moći prijavljivati putem telefona i web platforme. Evo izjave direktora Instituta za javno zdravstvo. I na jučerašnjoj sjednici vlade Republike Srpske usvojena informacija o samom planu, gdje su predstavljeni osnovni dijelovi, tako da u narednom periodu ćemo i mi određene segmente plana predstaviti javnosti. Naravno, oni koji se najviše tiču, to je populacija, odnosno grupa populacije koja će biti prioritetno vakcinisane, u kom pravcu, na koji način, preko kojeg segmenta, odnosno primarni nivo zdravstvene zaštite će se vršiti vakcinacija i tako dalje, ti detalji. Kada govorimo o informaciji vezano za dodatne količine vakcina koje je neophodno da iskažu
i Republika Srpska i Federacija Brčko distrikt, mi smo to već dostavili Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite u toku današnjih dana. Kada je u pitanju epidemija i broj novozaraženih u Republici Srpskoj, prema podacima iz Instituta za javno zdravstvo koji su evo jutros objavljeni, i dalje je trend pada novozaraženih, međutim imamo 14 smrtnih slučajeva. Posebno se apelovalo, epidemiolozi su apelovali posebno na skijaške centre, odnosno na ljude koji skijaju i koji su na odmoru, da se pridržavaju mjera s obzirom da su inspektori tu primijetili posebno popuštanje mjera, ali da se obrati pažnja ostalih građana s obzirom na to da je početak drugog polugodišta počeo juče. Evo i izjave epidemiologa iz instituta. Juče, kao što svi znamo, je počela i školska godina. Evo i ovaj put apelujemo na sve nastavnike i roditelje da i dalje nastavimo saradnju i da dalje zajednički insistiramo na primjeni svih epidemioloških mjera i u drugom polugodištu ove školske godine. Manji broj novozaraženih od virusa korona je evidentan, ali mora se reći da je to dosta zbog toga što je i manji broj testiranih. Treba reći da će danas organizacija Partnerstvo za zdravlje sa drugim institucijama i organizacijama uručiti donacije testova na COVID-19 kliničkim centrima u Sarajevu i Mostaru i bolnici u Bijeljini. Pored toga uručit će i zdravstvenu zaštitnu opremu, dezinficijense, što znači dodatak zdravstvenoj zaštiti, odnosno cijelom sistemu u odgovoru na pandemiju COVID-19. Zorice, hvala. Evropska unija će posebnim mehanizmom što je prije moguće obezbijediti vakcine protiv koronavirusa za zemlje Zapadnog Balkana, izjavila je predsjednik Evropske komisije Ursula von der Leyen. Odluka je donesena zbog složenosti postupka dostavljanja vakcina kroz mehanizam COVAX. Evropska unija detaljno razmatra epidemiološku situaciju, a na čekanju je i dalje odluka o dokumentu obavezne vakcinacije. Države članice Evropske unije zabrinute su zbog širenja koronavirusa, te je tokom sastanka odlučeno uvođenje tamnocrvenih zona na epidemiološkoj karti Evrope. Zone neće ovisiti o državnim granicama, tvrdi predsjednica Evropske komisije. Predlažemo uvođenje kategorije tamno-crvena zona koja bi trebala pokazati da u tim područjima virus cirkulira na veoma visokoj razini. Od osoba koje putuju iz tih zona bi se mogao tražiti test kao i boravak u karantinu nakon dolaska u Evropsku uniju. S obzirom na ozbiljnu zdravstvenu situaciju, sva putovanja koja nisu nužna treba snažno obeshrabriti. Slobodan promet roba unutar Evropske unije ne smije biti doveden u pitanje. Cilj je zaštititi normalno funkcionisanje evropskog tržišta, poručio je predsjednik Evropskog vijeća. Potpuno smo uvjereni da moramo držati granice otvorenim kako bismo održali funkcionisanje unutrašnjeg tržišta, ali istovremeno smo ubijeđeni da se moraju primijeniti restrikcije na sva putovanja koja nisu nužna. Za sada nema saglasnosti u uvođenju potvrda o vakcinaciji, jer to pitanje zahtjeva dodatna pojašnjenja, ali će države članice međusobno priznavati rezultate testova na koronavirus. Odlučeno je da se uvodi i poseban mehanizam za zemlje Zapadnog Balkana, koji će osigurati vakcine protiv koronavirusa. COVAX mehanizam je oformljen kako bi se osigurale vakcine nerazvijenim zemljama i Evropska unija velikim dijelom učestvuje u finansiranju ovog mehanizma. Ali zbog složenosti procedura COVAX-a uspostavili smo novi mehanizam kako bi se doze vakcina od članica Unije donirale našim susjedima na Zapadnom Balkanu. Jedan od zaključaka sastanka je i ambiciozni plan da se do ljeta vakciniše najmanje 70% stanovništva Evropske unije. Na teritoriji Unije do sada je odobrena vakcina koju su razvile kompanije BioNTech i Pfizer, te je vakcina američke farmaceutske firme Moderna. Do kraja ovog mjeseca vakcina kompanije AstraZeneca bi trebala dobiti dozvolu Evropske agencije za lijekove, a za februar je najavljeno odobravanje vakcine kompanije Johnson & Johnson. Predsjednik Hrvatske Zoran Milanović odbio da učestvuje na obilježavanju godišnjice vojne akcije Maslenica 93 zbog dvije osobe koje su na sebi imale ustaška obilježja sa natpisom Za dom spremni. O svojoj odluci da ne prisustvuje manifestaciji obavijestio je i premijera Andreja Plenkovića. Predsjednik Hrvatske Milanović je i prošle godine napustio sličnu manifestaciju u Okučanima zbog ustaških natpisa, te rekao da ne želi u tome učestvovati.
Predsjedništvo stranke Demokratske akcije održat će sjednicu na kojoj bi se trebao razmatrati raspuštanje pojedinih opštinskih odbora i mogućnosti uvođenja povjereništva, a na temelju rezultata proteklih lokalnih izbora. U kantonu Sarajevo SDA je izgubila nekoliko načelničkih pozicija i povjereništva bi trebala biti uvedena u opštinskim odborima Iliđa, Novo Sarajevo i Centar. U sve tri navedene opštine kandidati SDA za načelnike poraženi su na lokalnim izborima. Dalja procedura podrazumijeva i nove izbore u okviru kantonalnog odbora. Federalni ministar raseljenih osoba i izbjeglica Edin Ramić i načelnik Ostajnice Nikola Janjetović potpisali su ugovor o financijskoj podršci stanovništvu ove opštine nakon nedavnog zemljotresa koji je pričinio veću materijalnu štetu. Ugovor je potpisan i sa predstavnicima Medžlisa Kostajnice. Inače, Republička direkcija za obnovu i izgradnju počela je i procjenu štete na oko 1700 objekata, a završetak posla se očekuje 16. februara. Služba civilne zaštite u Foči upozorila je stanovništvo u priobalju Rijeka da bude na oprezu i spremni da sklone materijalna dobra jer bi narednih nekoliko dana moglo doći do rasta vodotoka zbog najavljenih obilnih padavina i topljenja snijega. Obilnije padavine na području Foče očekuju se od danas do ponedjeljka 25. januara, saopšteno je iz civilne zaštite opštine Foča. A zbog pojačanog vjetra i obilne kiše upaljen je žuti meteo alarm za područje Banja Luke, Foče, Trebinja, Mostara i Livna, a za Sarajevo, Bihać i Tuzlu samo zbog pojačanog vjetra. Entitetski hidrometeorološki zavodi navode da će mjestimični udari vjetra u označenim područjima biti veći od 40 km na čas. Legendarna jugoslovenska glumica Mira Furlan preminula je u 66. godini. Objavljeno je da se već dugo borila sa bolešću izazvanom virusom zapadnog Nila koju prenose komarci. Glumila je u pozorištu, TV serijama i filmovima bivše Jugoslavije, a kasnije i zemljama regije. Posljednjih decenija živjela je i radila u Americi. Dobar je čovjek, šta je. Mira Furlan je rođena u Zagrebu 1955. godine. Tokom karijere glumila je u brojnim jugoslovenskim serijama i filmovima, među ostalima Otac na službenom putu, Za sreću je potrebno troje, U raljama života. Imala je ulogu i u Cirkusu Kolumbija, Vratit će se rode, Smogovci, Velo misto, Sarajevske priče i mnogim drugim. Važila je za jednu od vodećih glumica sa ovih prostora. Vijest o smrti Mire Furlan podijelile su na društvenim mrežama mnoge njene kolege, kao i prijatelji i poštovaoci. Ovo je noć velike tuge. Naša prijateljica i saputnica otišla je putem na kojem je više ne možemo uhvatiti. Ali kao i sa svim drugim, stići ćemo je jednom i vjerujem da ćemo imati mnogo priča za nas tada i da će još mnogo važnih uloga podijeliti sa univerzumom. Krajem 1991. godine Mira Furlan i njen suprug emigrirali su iz Jugoslavije kako bi izbjegli političke pritiske i etničke tenzije koji su ih pratili zbog krize u kojoj se bivša država nalazila. Nisam mogla podnijeti nacionalizam, nisam takva osoba. Još uvijek vjerujem da je realno moguć nekakav zajednički život uprkos svemu što se desilo. Osjećam to u reakcijama ljudi i kako me primaju i kako se osjećaju. Mislim da je ljudima više preko glave nacionalista koji nam nisu ništa dobro donijeli. Donijeli su dobro nekolicini ljudi koji su pokrali dosta novca od zemlje i naroda, od svih nas. I ljudi to vide. U Americi je na početku radila različite poslove, ali je uskoro i tamo počela da stvara glumačku karijeru. Glumila je u čak 110 epizoda naučno-fantastične serije Babylon 5, te u američkoj seriji Izgubljeni, koja je ostvarila planetarni uspjeh. Mira Furlan ubrzo je dostigla izuzetan ugled u Americi, te je dobila ponudu da predaje na Filmskoj akademiji u Los Angelesu, a nakon toga i na Njujorškoj filmskoj akademiji. Povremeno je pisala kolumnu za čuveni Feral Tribune. 14. Međunarodni filmski i muzički festival Kustendorf, koji će od večeras do 25. januara biti održan u online formatu, imaće takmičarski program od 22 kratkometražna filma. Večeras će biti prikazan rođendanski omaž glumici Faye Dunaway, kao i dokumentarni film Junaci našeg vremena Emira Kusturice. Za festivalske nagrade, zlatno, srebrno i bronzano jaje, takmičit će se filmovi mladih režisera iz 17 zemalja. U okviru takmičarskog programa prvog dana festivala bit će prikazano 5 filmova i 4 razgovora Kusturice sa autorima.
Na svjetskom prvenstvu za rukometaše koje se održava u Egiptu, sinoć je kompletirano prvo kolo drugog kruga u grupama 1 i 2. Nastavak takmičenja po grupama u okviru drugog kruga proteklo je u znaku favorita. Tako se u grupi 1 Mađarska i Španija zabilježile pobjede i približili se plasmanu u četvrtfinale. Mađari su savladali Brazilce 29:23, a Španci u derbiju Njemce sa 32:28. U trećoj utakmici ove grupe Poljska je očekivano deklasirala Urugaj sa 30:16. U grupi 2 sigurne su bile selekcije Danske i Hrvatske protiv azijskih predstavnika. Aktuelni prvak je ubjedljiv protiv Katara 32:23, dok su naši zapadni susjedi nadigrali Bahrein sa 28:18. U trećoj preostaloj utakmici Argentina je bila bolja od Japana sa 28:24. Danas su na rasporedu mečevi drugog kola u grupama 3 i 4, a program počinje od 15:30. A u košarkaškoj Euroligi sinoć je odigrano 5 mečeva 21. kola. Na svoj debi u dresu Anadolu Efesa, istina i gotovo neprimjetan, imao je i BH reprezentativac Džanan Musa. Od otkaza u ekipi Detroita i povratka u Europu, naš Džanan Musa debitovao je za ekipu Anadolu Efesa. U gostujućem porazu od trećeplasiranog Zenita s rezultatom 85-78, BH reprezentativac je odigrao posljednjih minutu i 40 sekundi prvog poluvremena uz dva ostvarena skoka. Bilo mu je to i prvo pojavljivanje na parketu u jednoj takmičarskoj utakmici još od 23. augusta prošle godine, kada je s Brooklynom igrao u play-offu NBA lige protiv Toronta. U derbiju večeri u Tel Avivu snage su odmjerili evropski velikani Maccabi i Real Madrid. U vrlo zanimljivoj utakmici sa neizvjesnom završnicom bolje se snašao izraelski tim i pobjedio 86-84. Najefikasniji je bio Amerikanac iz redova domaćih Tyler Dorsey sa 30 poena. Niz domaćih na ovom kolu nastavio i Panathinaikos koji je u Atinskoj Oaki nadigrao posljednje plasirani Himki, bilo je 94-78 uz double-double učinak Mitolua sa 29 poena i 12 skokova. Kod kuće je bio uspješan i pretposljednji Asvel koji je savladao Valenciju s rezultatom 90-77. U posljednjoj utakmici večeri Armani Milano je na svom parketu razmontirao Bayern sa 75-51 i tako upisao četvrtu uzastopnu euroligašku pobjedu. Preostale četiri utakmice 21. kola igraju se večeras. Poštovani gledaoci, Dnevnik je završen. Podsjećamo na najvažnije vijesti. Sakibu Mahmuljinu 10 godina zatvora jer nije spriječio zločine nad Srbima u Vozući i Zavidovićima. Evropska unija će osigurati vakcine za zemlje Zapadnog Balkana. Članovi predsjedništva s ambasadorima država članova Evropske unije o evropskom putu BiH. Preminula legendarna glumica Mira Furlan.